الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمنا بالله وصدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog samilosnog, oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu, liče na onoga koji posije jedno zrno iz kojeg nikne 7 klasova i u svakom klasu po 100 zrna. A Allah će onome kome hoće dati i više, Allah je neizmjerno dobar i sve zna. Oni koji imetke svoje troše na Allahovom putu i ono što potroše ne poprate prigovaranjem i uvredama, čeka nagrada gospodara njihova, ničega se oni neće bojati i ni za čim neće tugovati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Da je Bosna od dženneta dio, Mostar grad bi džennet bašća bio, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću podne bi učilo, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. U travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Moj Allahu, hvala tebi sada. Cijela Bosna, na srdu ti pada. Cijela Bosna, na seždu ti pada. Akşam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Prusu učio, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici me blud održao. U Vakufu kurban bi se klao, u Zenici me blud održao. U Goraždu ja cija bi bila, sećda bi se u foči činila, Višegradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Višegradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Moj Allahu, hvala tebi sada. Cijela Bosna,
selam je rekao, tvoj osmih u licu tvom bratu, tebi je sadaka. Narediti dobro i odvrati od zla, tebi je sadaka. Ukazati put čovjeku koji je zalutao na nekom mjestu, tebi je sadaka. Uklanjanje kamena, trnja i kosti s puta, tebi je sadaka. Zahvatiti vodu svojom kofom i napuniti kofu tvoga brata, tebi je sadaka. Da pogledaj niz čaršiju, gdje se zorom svjetla pale, dženeslije su ustale, na sehuru Rabba hvale, u sehuru bereket je. Naš pejgamber to reko je, sa bismilom hranu jedi, poslanikov sunnet slijedi. Sa bismilom hranu jedi, poslanikov sunnet slijedi. Vječno li je lice Božje, a dunjaluk prolazan je, u kras tvoj su dunjaluče, sehur, iftar i Ramazan, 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 Ramazan. Ko postaču iftar sprema, nek se nada nagradi, tvoja hazna je golema, Zul Dželali wal Ikrami, tvoja hazna je golema, Zul Dželali wal Ikrami. Postačima dvije radosti, kaže jedna knjiga stara, slast iftara kad isposti, kada dođe pred Allaha. Vječno li je lice Božje, a dunjaluk prolazan je, u kras tvoj su dunjaluče, sehur, iftar i Ramazan, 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 Ramazan. Vječno li je lice Božje, a dunjaluk prolazan je, u kras tvoj su dunjaluče, sehur, iftar i Ramazan, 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 Ramazan. Jedan čovjek je prolazio kroz planinu i ugledao slijepog starca koji je bogovao od svake bolesti. I čuo ga kako se molio Allahu, što ga je spasio od svake bolesti. Čovjek je prišao do starca i rekao mu, što se moliš Allahu kada boliš od svake bolesti? Starac odgovara, ja imam razlog i srce da se molim Allahu. Čovjek se kasnije pokajao i molio ga za oprost. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sva hvala i zahvala pripada samo uzvišenom Allahu Đelešanuhu, koji nas je učinio postojanim na ovome svijetu, koji poznaje znanu i neznanu. Salavat i selam neka i na našeg miljenika, našega Resula Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu i njegove uzorite i plemenite ashabe.
Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed a.s. Božji rob i Božji poslanik. Draga braćo, dragi sestre, mjesec Ramazan je zakucao na naša vrata, kročio u naše mahale i ušao u naša srca. Vjernička srca su sretna i radosna, jer smo i ove godine dočekali Mubarek mjesec Ramazan. Nikada se ne možemo dovoljno zahvaliti uzvišenom Allahu Đelešanuhu na svim blagodatima koje nam je pružio, a jedna od tih blagodati jeste i mjesec Ramazan. Uzvišeni Allah iz svoje milosti naređuje da se u mjesecu Ramazanu zatvore džehennemska, a otvore džennetska vrata. U prilog tome ide i činjenica da uzvišeni Allah od 99 svojih imena, dva su Ar-Rahman i Ar-Rahim, milostivi i samilosni, koji ukazuju na potpunost njegove milosti i njegovu sveobuhvatnost. Međutim, mjesec Ramazan bez naše aktivnosti i našeg djelovanja je kao i svaki drugi mjesec. Ramazanski dan, ako nismo upotpunili sa ibadetom, učenjem Kur'ana, zikrom, onda je to kao i svaki drugi dan. Ponekad ljudi misle da žele biti blizu uzvišenog Allaha Đelešanuhu, ali ta želja nije dovoljno jaka i nije dovoljno iskrena. Vjera je poput sjemena. Mora se posaditi u plodno tlo i zalijevati. To je proces koji zahtijeva od nas vrijeme i odlučnost. Najbolji savjet o tome kako se približiti uzvišenom Allahu Đelešanuhu nam je dao upravo naš gospodar u hadisi Kudsi kada kaže: moj rob mi se ne može približiti ni sa čim meni dražim od onoga što sam ga obavezao. A mi smo u Mektebu učili i učimo o islamskim šartima, o islamskim stubovima. Kelime i šehadet, namaz, post, zekat i hadž. Svi znamo da prvo za što ćemo biti pitani jeste namaz. Pa ako je naš namaz ispravan, bit će ispravna i ostala djela. A ako naš Ramazan, ako naš namaz nije ispravan, neće biti ispravna ni ostala djela. Namaz je mirađ svakog vjernika. To je razgovor sa uzvišenim Allahom Đelešanuhu. Znamo da je vjernik najbliži svome gospodaru u namazu, odnosno na sećdi. Postom čistimo našu dušu i naše srce. Zekijatom čistimo našu imovinu, a hadž obavljamo i nadamo se oprostu od grijeha. Da bismo našu vezu učvrstili sa uzvišenim Allahom Đelešanuhu, neophodno je da svoj život ispunimo sa zikrom, spominjanjem uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Uzvišeni Allah u suri Al-Ahzab kaže: ja ejuhellezine amenu zkurullaha zikran kathira. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite. Wasabbihuhu bukratan wa asila, i ujutro i navečer ga veličajte. I završit ću sa kuranskim ajetom iz sure Al-Bekare, kada uzvišeni Allah kaže: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib uđibu da'vata da'i idha da'an fel jestađibu li vel ju'minu bi le'allahum jeršudun. Što znači: a kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu. Odazivam se molbi molitelja kad me zamoli. Zato neka oni pozivu mome udovolje i neka vjeruju u mene da bi bili na pravome putu. Istinu je rekao uzvišeni Allah.